U postupku vantelesne oplodnje parovima u Srbiji prvi trenuci začeća njihove bebe do sada su bili nepoznati, budući da su tek u 12. nedelji mogli da vide fetus. Od sada, zahvaljujući Prima Vision sistemu, embrion je moguće pratiti od samog početka, a reč je o najnovijoj opremi koju je prva u Srbiji nabavila novosadska klinika Genezis. On je jako velika pomoć danas u postupcima vantelesne oplodnje, ne zato da bi se embrioni gledali prosto, nego se prati lakše njihov kvalitet. Embriolozi koji su važan deo tima za vantelesnu oplodnju, dakle brinu o embrionima od njihovog postanka, od razvoja i prate koji su to embrioni kvalitetni, koji će nam dati dobru implantaciju, odnosno zdravu trudnoću. Ova metoda prva je u Evropi počela da se primenjuje u Španiji, a doktori kažu da nije samo reč o nadzoru, već da je reč o tehnici kojem se embrion u početnom, osetljivom stadijumu ne uznemirava. Oni su u svojim idealnim uslovima, u idealnoj sredini gde je određena temperatura, vlažnost, određeni procenat ugljen dioksida i oni se ranije svaki embrion koji se pratio, znači njegov razvoj morao vaditi iz tih idealnih uslova, stavljati pod mikroskop, što pre pogledati, proceniti i vratiti ga u inkubator. To naravno doprinosi povećanju stepena uspešnosti postupka vantelesne oplodnje, koji je kombinacijom ove metode i genetskog skrininga embriona i dijagnoze mutacije na genima pre plasiranja u matericu žene povećan do 80%. Embrioni koji su odabrani i pretpostavljeni kao kvalitetni, radi se na njima biopsija, šalje se na analizu u smislu eliminisanja nekih hromozomskih poremećaja, to su testiranja, takozvani PGS poznat našim pacijentima, sa ciljem da se dobije hromozomski zdrav embrion, da se eliminišu najčešće one hromozomske anomalije, svima poznat recimo Down sindrom. Mnogim parovima koji su u procesu vantelesne oplodnje nadzor embriona od prvog dana mnogo znači u psihološkom smislu, jer su i sami u prilici da prate razvoj u svakom trenutku, a po želji mogu dobiti i kratak film. U Španiji parovi putem interneta ceo ovaj proces mogu da prate i od kuće.